Mnogi od nas i često postavljaju ovo pitanje. Zašto zli i nemoralni ljudi uspijevaju i žive dugo, dok pravednici i oni koji čine dobro često umiru mladi? Ovo može izgledati kao duboka nepravda, no razlog iza ovoga može biti iznenađujuć za mnoge kršćane. To se događa zbog Božje dobrote. Da, dobro ste me čuli, zbog Božje dobrote. Nekada sam se pitao u vezi ovoga. Čujem priče o opakim ljudima, onima koji čine loše i varaju ljude, uvjeravajući ih da je to što čine ispravno, uz to napredujući. S druge strane čujemo priče o ljudima koji žele dobro i čine divne stvari u službi za Boga, a opet često ostaju gladni i obespravljeni. Čak nam i Sveto pismo donosi priče o tim nepravdama. Čitamo o Ivanu Krstitelju koji je bio obezglavljen od strane čovjeka na visokoj poziciji. Čitamo kako su Iliju čudesno hranili gavrani, anđeli i sirota udovica dok se borio protiv uvažene varalice naroda Izabele. I sigurno smo čitali o Isusu Kristu koji je bio nepravedno gonjen, ismijavan, izdan i osramoćen zbog napada poštovanih religioznih vođa. Pa kako možemo reći da se to događalo zbog Božje dobrote? Kako to možemo nazvati uopće Božja dobrota, da opaki napreduju dok pobožni umiru nepravedno tretirani, siromašni i mladi? Prije svega moramo imati na umu da je Božja volja za sve ljude da se spase i dođu spoznaje istine. Zbog ove želje Bog dopušta da se ovakve stvari događaju. Bog dopušta opakima da žive dugo kako bi im netko donio evanđelje. 2. Petrova 3.15 kaže: a strpljivost Gospodina našega spasenjem smatrajte. Ako im Bog pruža strpljenje za njihovo spasenje, moramo se nadati, moliti i dijeliti evanđelje s njima da bi se spasili. A što je sa smrću pravednih? Nakon saznanja da Bog pruža svoju milost opakima da bi se spasili, moramo zatim razumjeti da Bog želi da pravedni ostanu pravedni do smrti. Zbog svoje ljubavi On štiti svoj narod od zla koje bi moglo pasti na njih. Prorok Izaija piše: pravedni gine i nitko ne mari, uklanjaju ljude pobožne i nitko ne shvaća. Da, zbog zla uklonjen je pravednik da bi ušao u mir. Neki ovo mogu protumačiti kao brutalno, ali je u stvari milosrdno. Razmislite o svim bolima ovoga svijeta i njegovoj zloći i usporedite to s ljepotom Božjeg prisustva u raju. Prilično sam siguran da su naši pokojnici u Kristu sada sretni s njim u njegovoj prisutnosti. Ovo ipak ne smije biti razlog da želimo umrijeti prije određenog vremena. Trebamo služiti Bogu u našoj generaciji prije nego što nas On pozove kući. Zapamtite, Krist je rekao dovršeno je prije nego što je predao svoj duh u Božje ruke i izdahnuo. Tako da sigurno ima zadatak koji vi trebate također dovršiti. Bog vas blagoslovio.